I jubilarne 10. igre susreću se sela Šumadije, okupile su ekipe iz 18 sela okoline Kragujevca. Ciklus igara počeo je takmičenjem koje je održano 6. i 7. oktobra u Donjoj Sabanti, koja je inače prošle godine osvojila prvo mesto. Najboljih 8 ekipa plasiralo su polufinale, dok su 4 stigle do finala. Kutlovo, Gornja Sabanta, Donja Sabanta, Gruže. Prvi put učestvujem i protekle su super. Da li je bilo treninga pre nastupa? Jeste i to, na visinskim pripremama. Zašto ste se posebno spremali? Pa da ima takmičenje u ispivanju piva, tu bi bili prvi sigurno. A ispostavilo se da ste šampioni u čemu? U navlačenju konopca. I ostale discipline. I obaranju ruke. U odnosu na prethodne godine, jubilarno 10. takmičenje donelo je brojne novine. Promenjen je sistem takmičenja, uvedene su i nove igre. Na početku manifestacije ekipe je dočekao osveženi ciklus takmičenja na koji se trebalo prilagoditi. Ocena je da su bili skeptični pošto smo umeli nove igre. Bilo je jako teško naći žene na selu koje su spremne da se bore u koštac sa drugim ženama ili muškarcima. Tako smo dobili tu mlađu populaciju i na taj način smo i okupili mnogo mlađe ljude, što nam je posebno drago jer to je u stvari bila i suština. Ovo je samo jedan pilot, ovogodišnja 10-godišnjica, za sledeću godinu kad pokušavamo da napravimo miks svega dobrog što smo do sada uradili i da poboljšamo igre naravno. Grad Kragujevac pokrovitelj je ove manifestacije u kojoj je učestvovalo 18 sela iz regiona. 4 sela koje su bila najbolja u prethodnom periodu izborila su svoju učešću u finalu i takmiče se večeras ovde u prostorima Šumadije Sajma. Sjajna atmosfera, izuzetni takmičari ove manifestacije koje čuva ono što je tradicionalno za naše srpsko šumadijsko selo, dobra zabava. Uspevamo u nekom delu kada su i pitanje i odgovori da nešto naučimo o šumadijskom selu, neke manifestacije koje su vezane za šumadijsko selo i neke igre se ovde prikazuju, tako da sve u svemu svi posetioci koji su danas ovde na Šumadije Sajmu i koji su došli da posete ovo finale imaće šta da vidi. Kao i prethodnih godina, gledaoci televizije Kragujevac mogli su da prate popularno takmičenje svake nedelje.